Bosna i Hercegovina pokušava da eliminiše Srbiju kao ključnog partnera Republike Srpske. Kako Srbija ne bi mogla da pomogne Srbima u Srpskoj? Izjavio je srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik nakon sastanka s predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem u Beogradu. O kojim su još temama razgovarali Dodik i Vučić, pitamo našu novinarku Teodoru Vranješ. Dodik i Vučić razgovarali su o poštovanju Dejtonskog sporazuma, regionalnim pitanjima i razgovorima koje je predsjednik Srbije imao u Briselu i Vašingtonu, a srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine sa specijalnim predstavnikom State Departmenta za Zapadni Balkan, Matthewom Palmerom, u Sarajevu. Također je bilo riječi i o ekonomskim temama, ulaganjima Srbije u Srpsku i obilježavanju Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave 15. septembra u Srpskoj i Srbiji. Opširnije u prilogu koji slijedi. U Republici Srpskoj postoji politička i institucionalna stabilnost, dok je na nivou Bosne i Hercegovine prisutna potpuna inertnost za rješavanje problema, rekao je Dodik. Objasnio je da su svaka pojava negiranja Republike Srpske, srpskog naroda i napadi na Srbiju i Sarajeva dio organizovanog plana Bošnjaka da se ukine Republika Srpska. Svaka pojava koja objašnjava da treba razvlastiti Hrvate i Srbe u Bosni i Hercegovini iz usta bilo kog Bošnjaka je dio njihovog zajedničkog plana da se ukine Republika Srpska i da se na taj način obračuna sa srpskim narodom time što bi se značajan broj ljudi, kako oni računaju u Sarajevo, morao da izađe iz Republike Srpske. Nagovještaj Sarajeva da se ponovo na dnevni red stavi tužba za genocid dio je napora da se Srbija drži sa strane, tvrdi Dodik. Oni traže da se Srbija tuži i isključi kao garant Dejtonskog sporazuma kako bi Srpska ostala sama. Pa ako ne mogu da eliminišu Srpsku političkim sredstvima, ne bi prezali ni od upotrebe vojske i policije, što je nelegitimno i nije u skladu sa Dejtonskim sporazumom, kaže Dodik. Želim da jasno dam do znanja da bilo kakav pokret protiv Republike Srpske koji umanjuje njenu snagu, bio on politički ili bilo kakav drugi, za nas neprihvatljiv. I mi sve što činimo i radimo jeste da očuvamo Dejtonski mirovni sporazum u izvornom obliku, što nas onemogućavaju svo ovo vrijeme i što smo onemogućeni od strane značajnog dijela međunarodne zajednice. Dodik je rekao da neće prestati da govori o tome kako je neprihvatljivo identični problem Kosova i Bosne i Hercegovine rješavati na različite načine. Mislim da mi ne trebamo da prestanemo govoriti o tome na koji način je sve to završeno ili pokušano da se završi i da smo mi zgurani u Bosni i Hercegovini, a drugi način cijepaju Srbiju mimo volje srpskog naroda i Srbije. Upravo oni koji su kreirajući te nove granice prije 20 godina i nešto više, mijenjali su granice i unutrašnje i spoljne. Srbija i Republika Srpska nisu se miješale u izborni proces Crne Gore, naveo je Dodik dodajući kako očekuje da nova crnogorska vlast najprije posjeti Beograd i Banja Luku. Očekujemo od novih vlasti u Crnoj Gori da se reafirmiše naš raniji zahtjev koji smo ispostavili još Đukanović prije 10-15 godina, 10 godina. Da se uspostave specijalne veze između Republike Srpske i Crne Gore, jer je to mogućnost koju je dao Dejtonski sporazum i da u tom pogledu bi bilo veoma vidljivo i jasno da u skladu sa međunarodnim sporazumima te stvari rješavamo. Za Komšićevu inicijativu da se na dnevni red predsjedništva stavi priznavanje Kosova, Dodik je rekao da nije loša imajući u vidu predviđene procedure, jer će se dobiti formalna odluka da Bosna i Hercegovina ne priznaje Kosovo.